Prošlo je tačno 20 godina od kada su u Beogradu počeli pregovori o pristupanju Srbije i Crne Gore Evropskoj uniji. Bio je to 7. novembar 2005. Trenutak nade, euforije i obećanja da će Zapadni Balkan konačno kući u Evropu. Ali 2 decenije kasnije, gde smo zapravo stigli? Pregovori su tada nazvani teški, ali sudbonosni. Očekivalo se da će trajati 6 meseci. Danas, 2025. goda, proces i dalje traje. Crna Gora se odvojila 2006. krenula sopstvenim putem i već 2012. otvorila pregovore o članstvu. Srbija 2 goda pože. Za to vreme naš evropski put više puta je stajao i kretao iznova. Blokiran zbog saradnje sa Hagom, usporen zbog pitanja Kosova, otežan zbog političkih pritisaka, korupcije i ograničene slobode medija. Srbija je do sada otvorila 22 od 35 poglavlja, ali zatvorila samo 2. I 20 godina kasnije i dalje čeka u redu ispred evropskih vrata. Evropski parlament u oktobru ponovo upozorava: vladavina prava, ljudska prava, sloboda medija i politička represija ostaju ključni problemi. Kada su pregovori počeli 2005. govorilo se da je to istorijski trenutak. Danas istorija se nastavlja, ali Evropa je i dalje na horizontu.